أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غسل فيرسكو كوبانية. Šta kaže Allah Đelešanuhu? Allah Đelešanuhu kaže u suri El-Maide 6. ajet: Ako ste džunubi, onda se okupajte. Kakva je veza između lične higijene i izvršavanja islamskih dužnosti kod muslimana ili muslimanke? Održavanje lične higijene prethodi izvršavanju islamskih dužnosti kojima je Allah Đelešanuhu zadužio muslimane i muslimanke. Pored održavanja lične higijene, muslimanima i muslimankama je propisano i uzimanje gusula u određenim situacijama. Šta je gusul? Gusul je Kur'anom propisano vjersko kupanje muslimana i muslimanki radi čistoće, obavljanja namaza i učenja Kur'ana. Kada je gusul obavezan? Gusul je obavezan u sljedeća tri slučaja: mužu i ženi nakon spolnog odnosa, poslije izlijevanja sjemene tekućine u snu ili na javi uz nadražaj, i ženi poslije hajza, menstruacije i nifasa, krvarenje poslije poroda. Kako se naziva osoba koja je u jednom od ova tri stanja i šta ne može obavljati? Osoba koja se nalazi u spomenutim stanjima je nečista, džunub, i ne može obavljati islamske dužnosti sve dok se ne okupa. Šta je neokupanim džunub osobama zabranjeno? Neokupanim osobama je zabranjeno sljedeće: klanjati namaz, uzimati Kur'an bez omota ili ga učiti, ulaziti u džamiju i tavaf činiti, obilaziti oko Kabe. Koliko gusul ima farzova, obaveznih radnji i koji su? Gusul ima tri farza. Prvi je usta i grlo dobro vodom isprati, gargara. Drugi, nos isprati, istinšak. I treći, oprati cijelo tijelo da nigdje ne ostane suho, gasli vudžud. Koji su sunneti gusula, ono što je Muhammed a.s. radio prilikom gusula? Sunneti gusula su: prije kupanja proučiti bismilu i donijeti nijet, abdestiti, kupanje početi od glave preko desnog i lijevog ramena, a zatim oprati cijelo tijelo, kupanje ponoviti više puta i koristiti šampun, sapun te razne mirise. Kako glasi nijet gusula? Nijet za gusul vjersko kupanje glasi: nebejtul gusle li refa'il dženabeti veli refa'il hadefi takarruben ilallahi ta'ala. Kada je sunnet preporuka Muhammeda a.s. da se okupamo? Poslanik Muhammed a.s. nas je obavijestio da je sunnet okupati se u tri slučaja: prije džuma namaza, prije bajram namaza i neposredno pred oblačenje i hrama. Kako se u hadisu opisuje način na koji je Muhammed a.s. naš poslanik uzimao gusul vjersko kupanje? Prenosi se od Mejmune radijallahu anha da je rekla: primakla sam Božijem poslaniku alihi selam vodu za kupanje od džunupluka, pa je oprao šake dva ili tri puta. Potom je zahvatio vode i lijevom rukom oprao stidno mjesto. Nakon toga je lijevom rukom dotakao zemlju i dobro je istrljao. Onda je uzeo abdest kao za namaz, poslije čega je polio vodu po glavi i oprao je,
a potom cijelo tijelo poslije kupanja se pomjerio s tog mjesta i oprao noge. Ja sam mu donijela peškir koji on vrati. Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah Đelešanuhu? Kakva je veza između lične higijene i izvršavanja islamskih dužnosti? Šta je gusul? Kada je gusul obavezan? Kako se naziva osoba koja se nalazi u jednom od tri stanja nečistoće? Šta je neokupanim džunub osobama zabranjeno? Koliko gusul ima farzova, obaveznih radnji i koji su? Koji su sunneti gusula? Kako glasi nijet gusula? Kada je sunnet se okupati? Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.